Ko ste vi? Mogu ti reći da ti ne bude šok. Ko tetkino? Najbolje je da mu ne govorimo da si mu sin. Ja ne znam kako će on to da prihvati. To mi je samo biološki otac. Ti misliš da ja ne znam da si bio kriminalac? Sam pljačkao sve živo. Vreme je da se vraćaju dugovi. I prefin je tajo. Gledam ptice. Vidite? Evo sam impresionirana.